Poštovani naši gledalci, dobrodošli u još jedan naš video. Danas vam se javljamo iz sunčanog Melbourna sa juga Australije, a tu smo da zabilježimo Bajramski festival, jedan od mnogobrojnih koji se organizuju posle svakog Bajrama u Melbournu i širom Australije. Vi koji pratite ove moje dresove, možete primijetiti da je danas na meni dres reprezentacije Bosne i Hercegovine, a sve u znaku srčane podrške za naše zmajeve koji ovih dana treba da pobjede u Zenici protiv Italije, kako bi se plasirali na svjetsko prvenstvo 2026. godine. Dakle, puna podrška za zmajeve, a mi nastavljamo sa našim festivalom da vidimo šta se ovdje sve dešava, šta se može snimiti i zabilježiti i naravno da vidimo šta se ovdje dobro može pojesti. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة Başladı oynamaya, sallar kolunu dili.
Thank you to ICCV for sponsoring this event. Three put them, don't pick up. Ben de içeri çocuklar içeri oraya Ahmet Bey.
Thank you.